Naglasak radionice bio je na provođenju pregleda energetskih sustava i rasvjete zgrada s ciljem procjene učinkovitosti potrošnje energije. Svrha pregleda je utvrditi isplativost mogućnosti za smanjenje potrošnje energije građevine i izdavanja energetskog certifikata zgrade. Koristi su značajno smanjenje potrošnje energenata, značajno financijsko rasterećenje, poboljšanje dugovječnosti tih objekata, znači jednostavno ti objekti postaju značajno dugotrajniji i automatski jednostavnijih je održavati, kvaliteta življenja i rada u njima je puno bolja. Rezultat energetskog pregleda pisan je elaborat sa snimkom postojećeg stanja, prijedlozima za poboljšanje i procjenom potrebnih investicija s jednostavnim povratnim periodima. Energetski pregled u industriji je vrlo koristan u smanjenju potrošnje energenata i primjena obnovljivih izvora. Zainteresirani poduzetnici mogli su se informirati i o mogućnostima financiranja, no pri tome treba razlikovati projekte u zgradarstvu od projekata u industriji. Za zgradarstvo postoje trenutno dostupne financijska sredstva iz našeg domaćeg fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost koji financira takve projekte u tri faze, znači od same energetske certifikacije do faze projektiranja takvih obnova i same realizacije tih obnova. A u sektoru industrije sada postoje dostupna sredstva i iz fondova Europske unije. U Hrvatskoj postoji opširna regulativa koja pokriva ovo područje. Najviše stavke definira Zakon o učinkovitom korištenju energije u neposrednoj potrošnji, na koji se nadovezuju brojni drugi zakoni i pravilnici. U svim segmentima je pokriveno, postoji regulativa i sad je zapravo puno jednostavnije provoditi takve projekte jer se zna postavke na koji način ih treba provoditi i raditi. Trenutno stanje u energetske učinkovitosti u hrvatskoj građevini značajno zaostaje za ostalim državama Europske unije, od kojih većina provodi projekte energetske obnove već 10 godina. Na radionici su upozorili da oko 70% zgrada u Hrvatskoj ima vrlo loša energetska svojstva.